tokom obilaska završnih radova na rekonstrukciji jedne od najprometnijih ulica u gradu Ćirila i Metodija, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da je zadovoljan što je realizovana ideja o spajanju centra grada sa drugim ringom. Pozivam građane da već od vikenda koriste ovu saobraćajnicu. U stvari, ovom saobraćajnicom i povezivanjem centra grada sa drugim ringom i sa korišćenjem mosta na drugom ringu realizujemo našu viziju o kružnom prstenu, o alternativnim saobraćajnicama i o izmeštanju saobraćaja iz centra grada. Sada se tek vidi značaj probijanja ove ulice, sada se tek vidi značaj drugog ringa i sada se tek vidi značaj izgradnja mosta na drugom ringu. Kao što vidite, ovde je stanogradnja u punom jeku, u zamahu i tek će ove parcele ovde sa leve i desne strane u narednom periodu, siguran sam u to, doživjeti potpuno novi život. Ovde sam siguran da će se grad i dalje širiti. Ono što želim da istaknem je da je ulica urađena kvalitetno po svim standardima, da je široka, da smo predvideli dovoljnu širinu trotoara za pešake, da je predviđeno zelenilo, javna rasvita i da je predviđeno parkiranje u sklopu ulice, dakle na račun proširenja trotoara. Prva faza radova završena je prošle godine. Druga faza radova se privodi kraju, a vrednost kompletne investicije je 53 miliona dinara. Sredstva su izdvojena iz gradskog budžeta. Što se tiče radova iz ove godine, rađeno je najpre postavljanje vodovodne mreže ispod trotoara, zatim dorada tampona koji je urađen prošle godine, postavljanje behatora na trotoarima i evo danas asfaltiranje, dva sloja asfalta se rade, ovaj noseći sloj i verovatno sutra će uslediti konačno asfaltiranje abajućeg sloja. Inače, dužina negde oko 460 metara ove saobraćajnice, širina je, kao što ste rekli, bulevarskog tipa 20 metara, ukupno 11 metara je samo kolovoz, na jednoj strani će biti omogućeno podružno parkiranje, na drugoj strani biciklička staza će biti ucrtana za kretanje bicikala u oba smera, zeleni pojas na 2 metra i levo i desno, negde oko 1,5 metara je širina i 3 metra su trotoari. Vodovodna mreža je uređena, prošle godine elektroinstalacija, a sada smo u sklopu ovih radova na 3 mesta uradili postavljanje poprečnih cevi za buduće instalacije, za eventualnu dalju stanogradnju, tako da smo na taj način predupredili buduće potencijalne prekope ulice, da se to ne bi dešavalo u bliskoj budućnosti. Svilarov ističe da Pirot dobija jednu modernu saobraćajnicu. Dodaje da je ovo jedna od obimnijih investicija koja se uspešno privodi kraju, a da se radovi završavaju na kvalitetan način 15 dana pre ugovorenog roka.